Tada reče Gospod Mojsiju, idi k faraonu i reci mu, ovako veli Gospod Bog jevrejski, pusti narod moj da mi posluži. Ako li ih ne pustiš, nego ih još staneš zadržavati, evo ruka Gospodnja doći će na tvoju stoku u polju, na konje, na magarce, na kamile, na volove i na ovce s pomorom vrlo velikim. A odvojit će Gospod stoku izraelsku od stoke misirske, te od svega što je sinova Izraeljevih neće poginuti ništa. I postavio je Gospod rok rekavši, sutra će to učiniti na zemlji Gospod. I Gospod učini to sutradan i sva stoka misirska uginu, a od stoke sinova Izraeljevih ne uginu ni jedno. I posla faraon da vide i gle, od stoke izraeljske ne uginu ni jedno, ipak otvrdnu srce faraonu i ne pusti narode. Tada reče Gospod Mojsiju i Aronu, uzmite pepela iz peći pune pregršti i Mojsije neka ga baci u nebo pred faraonom. I postaće prah po svoj zemlji misirskoj, a od njega će postati kraste pune gnoja i na ljudima i na stoci po svoj zemlji misirskoj. I uzeše pepela iz peći i stadoše pred faraona i baci ga Mojsije u nebo i postaše kraste pune gnoja po ljudima i po stoci. I vračari ne mogoše stajati pred Mojsijem od krasta, jer bijahu kraste i na vračarima i na svijem misircima. I Gospod učinite otvrdnu srce faraonovo i ne posluša ih, kao što beše kazao Gospod Mojsiju. Posle reče Gospod Mojsiju, ustani rano i izađi pred faraona i reci mu, ovako veli Gospod Bog jevrejski, pusti narod moj da mi posluži, jer ću sada pustiti sva zla svoja na srce tvoje i na sluge tvoje i na narod tvoj, da znaš da niko nije kao ja na celoj zemlji. Jer sada, kad pružih ruku svoju, mogah i tebe i narod tvoj udariti pomorom, pa te ne bi više bilo na zemlji. Ali te ostavih da pokažem na tebi silu svoju i da se propoveda ime moje po svoj zemlji. I ti se još podižeš na moj narod i nećeš da ga pustiš. Evo, sutra ću u ovo doba pustiti grad, vrlo velik, kako ga nije bilo u Misiru od kako je postao pa do sada. Zato sada pošalji te skupi stoku svoju i što god imaš u polju, jer će pasti grad na sve ljude i na stoku što se zateču u polju i ne bude skupljeno u kući i izginuće. Koji se god između sluga faraonovih poboja reči Gospodnje, on brže skupi sluge svoje i stoku svoju u kući. A koji ne mariše za reč Gospodnju, on ostavi sluge svoje i stoku svoju u polju. I Gospod reče Mojsiju, pruži ruku svoju k nebu, neka udari grad po svoj zemlji misirskoj, na ljude i na stoku i na sve bilje po polju, u zemlji misirskoj. I Mojsije pruži štap svoj k nebu i Gospod pusti gromove i grad, da oganj skakaše na zemlju. I tako Gospod učini, te pade grad na zemlju misirsku. A beše grad i oganj smešan s gradom silan veoma, kako ga ne beše u svoj zemlji misirskoj, od kako je ljudi u njoj. I pobi grad po svoj zemlji misirskoj, što god beše u polju, od čoveka do živinčeta. I sve bilje u polju potr grad, i sva drveta u polju polomi. Samo u zemlji Gesemskoj, gde bejahu sinovi Izraeljevi, ne beše grada. Tada posla faraon te dozva Mojsija i Arona i reče, sada zgreših, Gospod je pravedan, a ja i moj narod jesmo bezbožnici. Molite se Gospodu jer je dosta, neka prestanu gromovi Božji i grad, pa ću vas pustiti i više vas neće niko ustavljati. A Mojsije mu reče, kad izađem iza grada, raširit ću ruke svoje ka Gospodu, a gromovi će prestati i grada neće više biti, da znaš da je Gospodnja zemlja. A ti i sluge tvoje, znam da se još nećete bojati Gospoda Boga. I propade lan i ječam, jer ječam beše klasao, a lan se glavičio. A pšenica i krupnik ne propade, jer beše pozno žito. I Mojsije otišao od faraona iza grada, raširi ruke svoje ka Gospodu i prestaše gromovi grad, i dažd ne padaše na zemlju. Ali faraon vide gde presta dažd i grad i gromovi, stade opet grešiti i srce mu otvrde i njemu i slugama njegovim. Otvrde u srce faraonu, te ne pusti sinova Izraeljevih, kao što beše kazao Gospod preko Mojsija.